30. jubilarni Jureli privukao je čak 62 posete. 21 ekipa stigla je iz inostranstva. Imali smo i jednu žensku posadu, Komljenović Stefanović nastupili se na Peugeot 106 grupe A i zauzeli odlično treće mesto. Evo i Radislav Djelmaša koji ovoga puta nije nastupio zbog kvara svoje Mazde 323 Turbo. Inače, 30. Jureli trajao je ukupno dva dana. Ovo je vozilo Renault Megane Maxi, prvi put u Jugoslaviji, vozi ga Turčin Nedža Tavči. Evo i posade Interspeeda. A evo najskupljeg i najvrednijeg automobila 30. Jurelija. To je Ford Escort Cosworth versiji, koji je na jednom takmičenju vozio samo Sainz. Jureli startovao je u petak, 19. septembra, ispred hotela Jugoslavije. Takmičenje otvorio Zoran Bingulac, savezni ministar za sport. Ovo su detalji sa, dakle, prvog brzinskog ispita. Bio je dugačak 7 km i 800 metara, vožen na avali. Najbolje vreme imao je Serdar Bostanči, prosečnom brzinom od oko 100 km na čas izvozio je stazu. Serdar Bostanči koji je 1991. godine pobedio na Jureliju. Odlično je vozio i Nedža Tavči, a najbolje vreme od jugoslovenskih takmičara postigao je Čedomir Brkić, koji je bio prvi jugosloven koji je vozio ovu stazu u vremenu ispod 5 minuta. Ovo je vožnja Vladana Dubljanina. Iza njega, evo Cvetkovića koji je zakasnio na ovaj brzinski ispit, imao je nekih problema. Vozač iz Bugarske, Ilija Gerov. Iza njega pratite vožnju Simića. Evo Toyota Vojina Dobrića, osiguranje Stari grad iz Kovina. I evo šampiona Vučića u klasi 1300. Dosta brz na avali bio je i Dejan Ilić iz kluba Zastava auta, takmičara iz Kragujevca. Evo i Zorana Veselinovića koji brani boje Valjevskog Avaka. Čeh Mužak takođe je privukao veliku pažnju sa svojom Škodom, baš kao i Grk Tomaidis. Inače, reli je vožen na relaciji Beograd-Avala, Divči, Baretara, Beograd. Ovo je jedina makedonska posada. Nazarenkov je bio na vozilu Citroena. Evo posade Martinović, Spasović na Suzukiju. 64, 8, 41. Posle Avale takmičari su se oprobali na Divčibarama. Tu je voženo nekoliko brzinskih ispita, a naravno pre svakog brzinskog ispita, kada je bilo vremena, vozači su koristili priliku da poprave ono što se moglo popraviti, da se zamene gume. Veoma profesionalna ekipa iz Turske. Serdar Bostanči, Šik Volkan i
Međutavči vodili su veliku borbu za prvo mesto u generalnom plasmanu. Rekli smo već da je najviše bilo automobila marke Ford. Evo tog čuvenog Forda VRC koji je stigao iz Turske i kojim je upravljao Išik Volkan. Inače Išik Volkan stiže iz Istanbula, trgovac je po zanimanju. Šampion je Turske bio 95. ove sezone, pobeđivao na Sliven reliju, na Halkidiki reliju. Njegov Ford ima 2000 kubika, 300 konjskih snaga. Ima 7 stepeni menjač, upravo ste čuli promenu prvih 5 stepena, a evo starog znanca Jurelija, to je Serbe Kostanci. Takođe stiže iz Istanbula, bio šampion Turske 96. pobeđivao na Hebros reliju 91. i 92. Ford Escort Cosworth takođe. Avči Nedžad, vozač je od 89. šampion Turske 91. vice šampion Evrope 94. Sada ima priliku da postane prvak Evrope u kupu do 2 litre. Čedomir Brkić i Jugoslav Tomić, višestruki prvaci Jugoslavije. Sa Ford Escort Cosworthom kreću na peti brzinski ispit koji je vožen na Divčibarama. Pavle Petrović, Nebojša Lazarević iz Interspeeda. Evo sada Slovenca Popovića, ima 37 godina, stiže iz Kopra, bio je šampion Slovenije na brdskim stazama, pobeđivao je na Saturnus reliju 96. godine. Mitsubishi Lancer Evolution 3. Pinter Tibor bio je dosta brz na ovom reliju, borio se za prvo mesto u konkurenciji jugoslovenskih takmičara sa Brkićem i Petrovićem. Gledamo start Vladana Dubljanina, da kažemo da je veći deo takmičenja bio na drugoj poziciji, ali je zbog lošeg izbora guma završio kao treći. A evo Sierre, još jedne Sierre koje ovoj godini ističe homologacija, praktično neće imati pravo više da nastupa. Tako da su se Tibor Pintar i Simić i ostali takmičari koji imaju Sierre ovoga puta rastali sa svojim vozilima za šampionat Jugoslavije i Evrope. Inače, možemo reći da svi takmičari startuju u razmaku od jednog minuta na brzinskim ispitima, dok se u etapnim vožnjama poštuju saobraćeni propisi. Evo Mičića. Na vozilu Suzuki Swift GTI, klasi 1300N, izuzetna vožnja tokom cele sezone. Dejan Ilić u završnici sezone prilično uspešan, takmiči se u klasi A4, inače u prvenstvu Jugoslavije ima ukupno 5 klasa. Ovo je Draško Topalović. U reliju treba reći da se posebno boduje i generalni plasman. Ruska posada Kuznjecov, Loukinova, imala je velikih problema pred start ovog brzinskog ispita, tako da su morali da odustanu. Nešto se zapalilo. Njihova Lada nije uspjela da startuje i našli su se među takmičarima koji su odustali. Vesko Prlajinović, uspješan u klasi N1. Dosta brz. Među takmičarima koji su odustali bio je i Bugarin Zlatko. Vrhunski automobil, jedna vrlo iskusna posada i
prosto nevjerojatno da se ovako nešto desilo, ali evo, ipak je prošlo sve ne tako ružno. Važno da niko nije povređen, doduše automobil je prilično oštećen. Drugi dan, subota, nije baš bio najbolji za takmičare. Kiša je pokvarila praktično pravo sportsko nadmetanje, puno muke i za mehaničare i za vozače, puno kvarova, gumi defekata, magle, sve ono što je pomalo pokvarilo Jure. Prvi dan završen je vodstvom Išika Volkana, drugi je bio Nedža Tavči, a treći Sedar Bostanči u generalnom plasmanu. Inače, možemo reći da se Jureli vozi od 1967. godine. Veliku borbu za prvo mesto i dalje u šampionatu Jugoslovena vodili su Tibor Pinter, Žadomir Brkić i Pavle Petrović. I dok gledate start Interstiglove posade, Brkić, Tomić, možemo reći da najviše pobjeda na Jureli imaju Brane Kiznić i Georgi Petrov, pri čemu je Petrov za razliku od Kiznića sve pobjede postigao za redom. I tako smo stigli do cilja 30. Jurelija. A na cilju, kao prvoplasirani, pojavio se Išik Volkan. Imaćete priču.